Systém za elektronsko ratovanje oružanih snaga Rusije ometao je dron NATO-a koji je pokušavao da izvrši izviđanje u interesu Ukrajine iznad Crnog mora, rekao je vojni izvor. Ruski sistemi za elektronsko ratovanje potisnuli su strateški dron NATO-a iznad Crnog mora koji se približio obali Krima. Uređaj je pokušao da izvrši izviđanje ruskih objekata i snaga u interesu ukrajinskih trupa, otkrio je izvor ruske agencije RIA Novosti. On je primetio da su sistemi za elektronsko ratovanje kao rezultat kombinovanih smetnji sa radiotehničkim senzorima uređaja obesmislili njegovu misiju. Izvor nije otkrio druge detalje ove epizode. Ruska vojska ima širok spektar sistema za elektronsko ratovanje. Ranije je Rusko ministarstvo odbrane objavilo video snimak rada sistema za elektronsko ratovanje tokom specijalne vojne operacije u Ukrajini.